Ovi dana u Gabonu je pokušan državni udar i to je bila centralna vest vodećih medija u svetu. Gabon je jedna od najbogatijih afričkih zemalja zahvaljujući nafti. Šta je uzrok političkih problema i po čemu je Gabon poznat u našoj zemlji, o tome govorimo u narednom prilogu. Gabon je u periodu od 1910. do 1960. pripadao jednoj od četiri teritorije Francuske ekvatorijalne Afrike. Po sticanju nezavisnosti izabran je prvi predsjednik Leon Mba. Potpredsjednik je bio Omar Bongo Ondimba, kasnije predsjednik, a njega je nasledio sin, aktuelni predsjednik Ali Bongo Ondimba. Zemlja posjeduje značajne rezerve nafte, a 1985. otkriven je novi izvor Rabikounga, koji je izgradila kraljevska holandska naftna kompanija Shell. Ukupne rezerve ovog naftnog polja iznose 440 miliona barela nafte, a dnevno se proizvodi 150 hiljada barela. To je uticalo na povećanje nacionalnog bogatstva. Bruto domaći proizvod dostigao je 6% u periodu od 2010. do 2012. Međutim, 70% nacionalnog bogatstva drži urbana elita. Stanovnici unutrašnjosti zemlje još se bave poljoprivredom. Gabon je početkom 1990. doživeo iskustvo studentskih protesta i štrajkova radnika, što je za rezultat imalo uvođenje multipartizma. Situacija je pogoršana tokom predsjedničkih izbora 2016. godine, jer su zvanični rezultati bili sporni, zbog čega su izbili neredi i protesti u glavnom gradu Libervilu. Pratila ih je brutalna represija koja je kulminirala bombardovanjem sedišta opozicije. Zvanično je objavljeno da je predsjednik Ondimba pobedio, ali međunarodni posmatrači su kritikovali neregularne mere, dok je Evropski parlament usvojio dve rezolucije u kojima se osuđuju rezultati izbora i poziva na nezavisnu istragu o kršenju ljudskih prava. U zemlji je izvršena pokušaj državnog udara u vreme kada se predsjednik Ondimba nalazio na lečenju u Maroku. U Parizu ispred ambasade Gabona protestovala je dijaspora iz ove zemlje tražeći demokratiju za Gabon. Svojevremeno su jugoslovenska preduzeća učestvovala u realizovanju infrastrukturnih projekata u Gabonu i imala su važnu ulogu u ekonomskom razvoju zemlje. Danas Kina ima sve veći uticaj u ovom delu Afrike, popularna je jer narodi Afrike smatraju da je Kina kao partner drugačija u odnosu na Zapad.